Ministarka Đedović-Handanović je objasnila da je završetkom ove investicije Elektrodistribucija Srbije omogućila građanima kvalitetnije i sigurnije napajanje električnom energijom sa manje kvarova i prekida u snabdevanju i ujedno stvorila uslove za značajne uštede u daljem poslovanju. Rekonstrukcijom su se rešili višedecenijski problemi koji su posljedica nedovoljnog ulaganja, a koje su građani osjećali kroz prekide napajanja prilikom vremenskih nepogoda, kvarove na uređajima u domaćinstvu, pa i opasnost od neizolovanih provodnika, podvukla je ona. Također, kako je ukazala, rekonstrukcija niskonaponske mreže, odnosno zamena više od 34.000 drvenih stubova betonskim i zamena neizolovanih provodnika samonosećih kablovskim snopom, doneće značajne uštede EPS-u. Ministarka je navela da će oko 1 milion evra na godišnjem nivou EPS uštedeti smanjenjem tehničkih gubitaka, odnosno rasipanja energije koja nije ni stigla do građana, troškova pregleda održavanja mreže i seče rastinja, dok će građani imati pouzdanije i kvalitetnije snabdevanje. Prema njenim rečima, loša mreža ograničavala je i mogućnosti za priključenje novih kupaca, posebno sa povećanjem broja zahteva građana za priključenje solarnih panela koje postavljaju na krovovima. Đedović-Handanović je napomenula da je broj kupaca, proizvođača i instalisana snaga solarnih elektrana na krovovima prozumera povećana 6 do 7 puta u proteklih godinu i po dana. Danas na mreži imamo više od 3000 kupaca, proizvođača, ukupnog kapaciteta većeg od 50 MW, a rekonstrukcijom mreže stvoreni su uslovi za priključenje novih kupaca i povećanje snage kod postojećih, naglasila je ona. Ministarka je predočila da je rekonstrukcija niskonaponske mreže samo deo ukupnih ulaganja u distributivni sistem, za koje je ukupno predviđeno oko 440 miliona evra, što su istorijski najveća ulaganja u ovaj deo energetskog sistema. Naime, kako je podsjetila, od oktobra prošle godine ugrađeno je više od 200.000 pametnih brojila, što će također uticati na manje gubitke na mreži i kvalitetniju uslugu za potrošače. U zamenu transformatora uloženo je oko 20 miliona evra, a do kraja 2023. zamenjena su 723 manja transformatora, kao i 5 velikih, a preostalih 11 velikih biće zamenjeno do kraja leta, zaključila je Đedović-Handanović.